Trka Kupa Srbije u planinskom biciklizmu po treći put na stazi na četvrtom kilometru kraj Pirota. Učestvovaće biciklisti iz cele Srbije. Za sada je prijavljeno oko 180 u 14 različitih kategorija. Od najmlađih poletaraca, kadeta, mlađih kadeta, juniora, seniora i ona najzanimljivija trka je Masters i tu ima najviše takmičara u toj kategoriji. Najneizvesnije su trke najmlađih, dodaje Ćirić. Prijavljivanje takmičara počinje u 10 sati i 30 minuta. Prva trka je oko podneva. Pirotski klub predstavljaće 14 takmičara, među kojima je i najmlađi učesnik trke, 6,5-godišnji Pavle Ćirić. Takmičenje organizuje biciklistički klub Bajkem uz podršku lokalne samouprave i turističke organizacije Pirot, Biciklističkog saveza Srbije i brojnih sponzora. Prošle godine na ovoj stazi je održano i državno prvenstvo. Prvi put na našoj stazi je održano državno prvenstvo i imali smo negde oko, sad ne znam tačno broj, ali preko 200 takmičara je bilo prijavljeno. Imamo jednu od najboljih, najatraktivnijih staza u Srbiji, jer je prirodna, nije veštački nešto pravljeno, sve je prirodno, sve je u šumi, borova šuma, lepo izgleda, baš je atraktivna staza i svi vole da dođu. Dužina staze je 4800 metara, a za mlađe kategorije 800 metara.